Molim. Majmune. Je li bre, prijatelju dragi, da li imaš ti stogod živo kod kući da me uznemiravaš, jer ja sam čovek u poslu, pitam tebe. Turčine. Čuješ šta te pitam? Turčine. Ma je čuješ bez ti normalan? Jebem ti decu i ženu i sestru i sve ti živo jebem, da Bog da ti se kuću palila i deca ti bila slepa i čorava. Znam te bilo rđo. Rđo, majke ti ga nabijem vršive. Jebem ti dete i sve ti živo jebem. Mame ti ga nabijem. Slepe, slepče, slepče. Slepče, jebem ti detence živo i mrtvo. Samo zamiravaš da imaš svoje obaveze, šta ti dugujem, ne bem ti sve i kući prag.